Dobar dan svima, pre svega bih želela da se zahvalim profesorki Tanji Stošić i organizatorima kongresa što su mi dali ponovo priliku da govorim na ovako jednom značajnom skupu i da govorim pred kolegama u krajnjem slučaju od čijeg nalaza zavisi konkretno i ono što ćemo mi kao neurohiruzi raditi. Vi ste vidjeli sve ove sekvence o kojima je Pija govorila i ona je zaista veoma dobro upoznata sa svim tokom praktično bolesti koja se zove glioblastom ili visokogradusnim gliom. Nažalost, često nam se dešava da mi nismo u stanju da uradimo sve ove sekvence, niti da tako često na svakih nedelju dana ili mjesec dana pratimo pacijente. Već se dovoljno svađamo sa fondom da li treba na 3 mjeseca da im radimo magnet rezonance ili ne, tako da situacija verovatno u Švedskoj se poprilično razlikuje od situacije kod nas. Ali ono što ja vas ponovo kao neuroradiologe molim, to je da shvatite da ono što mi operišemo, to je upravo ono što se menja intenzitet signala kada date kontrast. Znači, ono što se oboji, da tako kažemo, kontrastom, to je ono što možemo mi neurohiruzi da vidimo intraoperativno i da odstranimo kao tumor. I zato vas uvek ponovo molim da kada god narezujete diskove ili pravite filmove, obavezno nam narežite sve 3 ravni. Znači i aksijalnu, i sagitalnu, i koronarnu, te jedan sekvencu sa kontrastom, jer nam je jako važno, ne možemo uvek praviti navigaciju i ne možemo uvek uraditi svakom pacijentu baš stereotaksično tačno i zato su nam potrebne sve te 3 planarne ravni da bismo mogli da isplaniramo i otvor i pristup do samog tumora. Šta su gliomi mozga? Pa upravo smo sada razgovarali sa Pijom. Naše mišljenje je ovako neurohirurga koji se bavimo time da je gliom uopšte bolest mozga, pogotovo visokogradusni gliomi kojima pripadaju, vidjet ćete, anaplastični astrocitomi, anaplastični oligodendrogliomi, anaplastični miksni tumori, oligoastrocitomi i naravno glioblastom koji je, nažalost, i najmaligniji i najčešći. To su tumori koji napadaju svakoga, uzrok nije poznat, screening je nerealan, prevencija nemoguća, a terapija se poboljšava do duše, ali jako, jako sporo. Svako produžavanje života za po nekoliko meseci znači nekakav uspjeh za naše pacijente. U širokom smislu, znači maligni gliomi bi bili glioblastom, anaplastični astrocitom, anaplastični oligodendrogliom, anaplastični oligoastrocitom, ependimomi. Međutim, ependimoma ipak predstavljaju posebnu grupu tumora i njih ne bismo u ovom slučaju i u ovom referatu pominjali, zato što oni zahtevaju jedan potpuno drugi način razmišljanja, jedan potpuno drugi način lečenja i potpuno se različito ponašaju u zavisnosti od lokalizacije, čak i oni koji su niskogradusni. Ono što sve češće viđamo, to je upravo gliomatoza mozga i to je nešto što nas podsjeća na to da zapravo gliomi jesu bolest mozga. Znači, ovo je pacijentkinja koja je imala višestruke glioblastome, pacijentkinja koja nije dobila temodal, koja nije imala, tada je operisana je davno i nije imala mogućnost da je dobije, znači to je frontalni glioblastom, 1,5 dana posle operacije, ona i pored BCNU-a i radijacione terapije, nije imala recidiv lokalni, ali je dobila na drugom mestu. Zatim je prošlo, kao što vidite, nekoliko meseci i ona je posle 8 mjeseci razvila na suprotnoj hemisferi ponovo tumor. Još jedan od dokaza da su zapravo glioblastomi bolesti mozga. Jedino novo što se pojavilo u lečenju tih tumora i što je dokazano dobro u poslednje vreme jeste temozolomid i kao što vidite, bez njega 5-godišnje preživljavanje je bilo svega 1,9 do 2%, a sa temozolomidom 9,8%. 2 godine preživi ranije 10% pacijenata, sada 27% pacijenata i to su opet uglavnom oni pacijenti koji imaju MGMT pozitivnu metilaciju. Znači 1/3 bolesnika otprilike lepo reaguje na temozolomid. Anaplastični astrocitomi predstavljaju malignu alteraciju obično niskogradusnih astrocitoma u 50-75% slučajeva i mi zaista samo jedan određeni mali broj astrocitoma vidimo kao primarne tumore u onom trenutku kada ih operišemo. Ovo je primarni anaplastični astrocitom i on može izgledati ovako, to intenziviranje signala nakon davanja paramagnetnog kontrasta može biti veoma slabo, a ovo je također jedan anaplastični astrocitom, ali na bazi već operisanog niskogradusnog astrocitoma. Anaplastični astrocitomi su nešto agresivniji nego anaplastični oligodendrogliomi, kod kojih je srednje vreme preživljavanja od 1 do 3,9 godina, a sa PVC terapijom od 4 do 5 godina, znači prokarbazin, vinkristin i CCNU. Međutim, kod anaplastičnih astrocitoma se daje samo CCNU ili BCNU. Ovo je jedna tipična slika jednog anaplastičnog oligodendroglioma, skoro operisanog kod nas na klinici. Znači, po tim kalcifikacijama vi vidite da evidentno postoji oligodendroglijalna komponenta unutar samog tumora.
Skener je dobar kao početna dijagnostika iz prostog razloga što je u nekim slučajevima negativan nalaz na skeneru, loš klinički tok dalje kod pacijenta, ne znači da jedan negativan skener znači da pacijent nema tumor. Ukoliko pacijent i dalje razvija progresivnu simptomatologiju, moraju vas makar za dve nedelje, tri nedelje, mjesec dana uradite ponovo skener i vi ćete posle toga obavezno trebati da se radite i magnetnu rezonancu. 45% glioma u momentu kada se dijagnostikuje infiltriše bar dva moždana režnja. 25% glioma zahvata celu veliku moždanu hemisferu. Znači, mi ne možemo govoriti samo o jednom o gliomima kao vrsti tumora. To zaista jeste bolest mozga. 25 do 30% infiltriše obe velikomoždane hemisfere već u trenutku kada ste vi dijagnostikovali tumor, a svi talamički i hipotalamički tumori praktično imaju infiltraciju i suprotne strane. Znači, svi srednjelinijski tumori zahvataju drugu hemisferu. Gliom mozga, evo, ovo je tipičan primjer jedne gliomatoze koja je potvrđena, to je bila anaplastični astrocitom gradusa 3, rađena je otvorena biopsija, pacijent je dobio zračnu terapiju, dobio je hemioterapiju, opet sa BCNU, pošto kod nas temozolomid nije dozvoljen za anaplastične astrocitome, već samo za glioblastome. I taj pacijent koji je operisan pre godinu i po dana je još uvek živ, naravno sa određenim kognitivnim poremećajima koje je imao i pre zračne terapije. Timski rad je neophodan u lečenju ovih bolesti i to je upravo ono što vam je rekla i sama Pija, da svi praktično moraju da učestvuju u bolesti pacijenta, odnosno njegovom lečenju. Glioblastom je bolest cele porodice, pogotovo ukoliko postoji neurološki deficit kod bolesnika i pogotovo ukoliko je potrebna posebna nega. Neurološki deficit ne mora biti samo motorni, može biti i psihički, koji može biti još gori i nezgodniji za porodicu, jer vi jednom u svojoj kući imate nekoga ko više nije ona osoba na koju ste vi navikli. Znači, porodica i prijatelji, porodični lekar, neurolog, često specijalista urgentne medicine bude taj koji postavlja dijagnozu, radiolog, neurohirurg, patolog, radioterapeut, medikalni onkolog, sve su to ljudi koji moraju učestvovati u lečenju ovih pacijenata. Šta znači rana dijagnostika, da li ona uopšte postoji kod tumora mozga? Kod odraslih diskretne psihičke promjene mogu da ukažu na to da se nešto dešava endokranijalno. Nažalost, familija koja je prva u mogućnosti da primeti te diskretne promjene, obično to objašnjava različitim stresnim situacijama koje su imali u porodici. I onda vam dođe mlada žena, 67. godište, koja ima ovakvu sliku. Mi smo je juče operisali, znači to je najverovatniji jedan glioblastom. Radili smo samo ovaj deo ovde, uz monitoring naravno, jer ako pažljivo primetite, precentralni girus je upravo između ove dve promjene. Ostaje da se vidi koji ćemo definitivni histološki nalaz dobiti. Makroskopski to jeste sa nekrozom izgledalo kao glioblastom, ali ćemo vidjeti da li ćemo se odlučiti da radimo ovu pozadi leziju ili ćemo ići samo na zračnu terapiju i hemioterapiju. Ali ako pažljivo pogledate ove snimke, jasno je da o nikakvoj ranoj dijagnostici ne može biti reči. Za divno čudo, ona je još uvek pokretna i sve što ima to je neglekt, odnosno zanemarivanje desne strane svoga tela. Gruba motorna snaga je u potpunosti očuvana. A ovo je momak, ovo namjerno govorim upravo zbog kolega radiologa. To je momak koji je imao probleme sa vidom pre 7 godina, sada ima 23 godine, znači tada je imao nekih 16 godina. Shvaćen je kao multipla skleroza koja nikada nije dokazana. Tada je već neko na magnetorezonanci verifikovao u desnom cingulatnom girustu frontalnu parasagitalnu promjenu koja nije odgovarala demijelinizaciji, ali nažalost za svih ovih 7 godina nije ni praćena. Znači, dečku za 7 godina nijednom nije bio urađen kontrolni, ni skener, ni magnetna rezonanca. On dolazi u neverovatno relativno dobrom stanju, malo usporenih psihičkih funkcija sa ovom masom koju ćemo sljedeće nedelje operisati. Ovo sam vam prikazala samo skener da vidite kako izgleda. Zbog čega ga uopšte operišemo? Rekao bi neko, pa ovo je leptir, bilateralna je lezija. Ako se pažljivo pogleda na magnetorezonanci, korpus kalozum nije zahvaćen tumorom. On je samo pomeren put nazad i to je ono što nam daje šansu da možemo da ga odstranimo radikalno, a po minimalni neurološki deficit po bolesnika. Operacija se mora raditi sa monitoringom, jer na magnetorezonanci se to bolje vidi. Perikaloze su bukvalno u toj tumorskoj masi, mi ih moramo sačuvati da bi on pokretao svoje noge i zato sve vreme operacije moraju da se prate somatosenzorni potencijali. Ali poenta je ovde što za 7 godina uz takav nalaz koji je bio u startu sumnjiv, nijednom nije urađen ni kontrolni skener, niti je urađena kontrolna magnetna rezonanca. Zato vas molim, kad god vam je nešto sumnjivo, pogotovo kad se radi o mlađim ljudima, uradite kontrolu, makar vi kao radiolozi insistirajte na tome.
Prvi koji treba da indikuje neurologičko ispitivanje ili upućivanje neurologu u zavisnosti od brzine razvoja sistema, simptoma, jeste porodični lekar. I ja, mislim, gledajući kakve sve pacijente dobijamo i koliko je odmakla ta bolest, smatram da svaki lekar opšte prakse koji poznaje svog pacijenta, pogotovo ako je pravi porodični lekar, treba da dobije dozvolu da pošalje pacijenta na skener. Ono što je ultrazvuk za trbuh, to je definitivno skener, bar za sada, za centralni nervni sistem. Oko 50%, ja sam ovde bila blaga, čak do 75% novo otkrivenih glioblastoma u klinici za neurohirurgiju u Beogradu se primi preko službe urgentnog centra. Znači, to po pravilu budu već dekompenzovani pacijenti. O kakvoj ranoj dijagnostici možemo govoriti i o kakvom pravovremenom lečenju možemo govoriti u takvoj situaciji. Šta nam može pokazati radiolog? Svašta. Vi nam možete pomoći da vidimo o kakvoj vrsti lezije se radi. Nažalost, kod nas na neuro-onkološkom odeljenju klinike za neurohirurgiju mi insistiramo da svi oni koji mogu da dobiju magnetnu rezonancu, da se uradi i spektroskopija i perfuzija i kada je delikatna lokalizacija, naravno nekada su frontalni tumori, ali da se u svakom slučaju uradi funkcionalna magnetna rezonanca, DTI i sve ono što će nam omogućiti da sigurno operišemo, da ne napravimo štetu pacijentu i da ga ne oduzmemo. Znači, to su sve, da tako kažem, sekvence koje vi možete da uradite. Pitanje je sada vremena i koliko ko radi. Nažalost, u Kliničkom centru Srbije, ja moram da priznam, u poslednjih meseci nismo u mogućnosti da uradimo funkcionalnu magnetnu rezonancu, ja se nadam da ćemo biti uskoro i naravno šaljemo za Kamenicu. Ciljevi hirurgije jesu smanjenje intrakranijalnog pritiska, oporavak neurološke funkcije, dobijanje pH analiza, ali je primat da kvalitet života takvih pacijenata bude očuvan. Zato je jako važno da pacijent, ako i dođe, dođe sa diskretnim neurološkim deficitom. Ako i postoji nekakav mali neurološki deficit, velika je verovatnoća da će se posle operacije on popraviti. Nije više cilj hirurgije da se po svaku cenu operiše radikalno, da slika na kontrolnom skeneru ili magnetu bude dobra, a da pacijent bude hemiplegičan. I ne treba posle neurohiruške intervencije da pacijenti izlaze hemiplegični. Znači, ako izlaze hemiplegični, to je vicium artis. Svima se dešavaju komplikacije, ali te komplikacije imaju određeni procenat, to je 1 do 3%, može da se iskomplikuje. Ako od 100 glioblastoma 3% i razviju neurološki deficit posle operacije, to je prihvatljivo. Ali ako vam 30 pacijenata razvije neurološki deficit, onda tu nešto nije u redu i to nije prihvatljivo. Ili niste procenili kakav je pacijent, ili niste procenili dobro lokalizaciju, ili ste želeći da budete previše radikalni, zaboravili da je najvažniji kvalitet života. Ako pacijent nema performantni status 1 i 0, ne može ni dobiti ni novu terapiju, niti se može uključiti u bilo kakvu kliničku studiju, ispitivanja nekog novog leka koja eventualno može dovesti do oporavka ili produžetka života. Ovo je pacijentkinja koja je, nju sam već i prikazivala, šta je karakteristično kod dece, pogotovo kada su glioblastomi u pitanju? Ponašaju se tumori kao meduloblastomi. Ovo je bila jedna curica koja je imala 13 godina kada je operisana ovaj veliki talamični glioblastom. Živela je dobro 2 godine, dobila je zračnu terapiju, dobila je hemioterapiju. Međutim, problem je u tome što je došlo do diseminacije u kičmeni kanal. Znači, molim vas, neobjašnjiva parapareza kod pacijenata koji su operisani od glioblastoma ili bilo kog malignog glioma ne znači obavezno da je to posljedica leukoencefalopatije o kojoj je pričala Pija. Može se desiti da postoji, to jako rekao, kod odraslih, a kod dece pravilo postoji diseminacija u kičmeni kanal. Glioblastomi kod dece se ponašaju kao meduloblastomi. Patolog je taj koji treba, kada može i kada postoji mogućnost tehnička, da se uradi ekstempore biopsija, međutim, kada su gliomi mozga u pitanju, to vam nije toliko značajno. Zašto? Jedini tumor za koji bih ja, recimo, želela da imam ekstempore biopsiju jeste germinom. Germinomi su obično lokalizovani u srednjelinijskim strukturama, možete da oštetite pacijenta, a oni su izuzetno radiosenzitivni i nema potrebe da budete previše radikalni. Za sve ostale tumore, sve studije su pokazale da što više mase tumorske skinete, to je pacijent duže živi i bolje je posle operacije. Standardna pH analiza, imunohistohemija i ono što bi nam verovatno ukazalo na nekakvu prognostičku vrednost tumora, odnosno onog isečka koji smo dobili, to je ta genetska analiza tkiva tumora, koja će jednog dana, možda ne uskoro, ali jednog dana postati verovatno standard. Radioterapija ima za zadatak da produži preživljavanje pacijenata, da smanji stopu recidiva, da poboljša kvalitet života i da očuva, naravno, radiosenzitivne organe. Danas se
provodi konformalna radioterapija sa maskom koja se pravi za svakog pacijenta tako da je položaj glave tokom zračenja uvek isti. Ja moram priznati, s obzirom da se 30 godina bavim malignim tumorima i gliomima, da je to veliki napredak. Jer strašne su bile posljedice zračenja uvek iz dva polja. I moram priznati da smo posle radiacione nekroze u predelu korpusa kalozuma pre uvođenja konformalne radioterapije mnogo češće viđali nego sada. Hemioterapija može biti mono ili kombinovana. Ono što je danas aktuelno, to je temozolomid i mi se moramo izboriti da i anaplastični gliomi dobiju temozolomid, jer PCV terapiju ne mogu lako da podnesu pacijenti, vrlo je agresivna i veliki broj pacijenata odustaje od terapije već posle druge kure. BCNU se nešto bolje podnosi, a temozolomid definitivno najbolje. Sada će početi jedna nova studija sa ovim bevacizumabom, odnosno sa avastinom, pa ćemo vidjeti da li će to produžiti pojavu, vremenski period do pojave asimptomatskog recidiva za 10 meseci, kao što to kažu američki autori koji su već radili. Znači, počet ćemo sa avastinom odmah nakon operacije, dok se radi konkomitantna terapija, temodal i radioterapija. Koje su to nove terapije? U toku je studija koja ispituje ridopepimund, vakcinu, ali je uslov da tumor ima ovaj IGRF1 pozitivni faktor. To ćemo vidjeti kakvi će rezultati biti. Mi smo trebali da dobijemo tu studiju, ali iz nekih tehničkih detalja nismo uspeli. Nanotermalna terapija podrazumeva, ona je također u ispitivanju kod rekurentnih glioblastoma, gde nanočesticama ubacujete u ležište tumora i posle reoperacije i oslobađanjem toplote zapravo očekujete da vidite da li će se ostatak tumora, da li će reagovati povoljno na takvu vrstu terapije. I u posljednje vreme, evo to je na posljednjem kongresu neurohirurga u Izraelu prošle godine, terapija elektromagnetnim talasima, gde ćemo možda i mi jednoga dana vidjeti ljude kako nose ruksake i imaju elektrode postavljene svuda po glavi, svi su obrijani i nose ih preko dana, noću odmaraju. To je terapija je također, mislim da će baš upravo ove skandinavske zemlje učestvovati u toj studiji gde će se ispitivati efekat elektromagnetnih talasa na lečenje glioblastoma. Postojanje ovih različitih vidova terapije je najbolji znak da nijedna nije dovoljno efikasna i da je možda rešenje u nekakvoj kombinaciji i nanočestica i elektromagnetnih talasa, jer je očito da se radi o vrlo upornoj i vrlo lošoj bolesti. Pseudoprogresija, evo, mi smo je vidjeli kod nekoliko naših pacijenata, uglavnom ona bude lokalizovana, vidite je najčešće neposredno posle završetka zračne hemioterapije, verovatno to je i razlog što se sada u kliničkim studijama uglavnom ubacuju pacijenti posle 3 meseca od završetka zračne terapije. Sad se postavlja pitanje koliko često raditi magnetorezonancu kod pacijenata koji su u nekakvoj remisiji svoje bolesti, koliko često raditi skener, od slučaja do slučaja. U svakom slučaju, manje od 3 meseca ne treba da propustite, čak i kod pacijenata koji žive 3 ili 4 godine, ali mi ih u posljednje vreme sve više viđamo, ali nikako ne treba praviti veću pauzu od 3 meseca. Znači, to je nekakav minimum, da ne kažem da bi možda bilo dobro na 2 meseca, ili na svakih mjesec dana, pogotovo kada je pacijent u nekakvoj vrsti progresije, da li pseudo ili prave, da se to vidi. Prema tome, šta mi radimo? Kod pacijenata koji su dobro, uglavnom na 2 meseca zakazujemo ili magnet ili skener, ili kombinujemo. Ukoliko pacijent pokaže bilo kakvo kliničko pogoršanje, onda radimo praktično na 1 mjesec dana, bilo magnet, bilo skener. I naravno terapiju kortikosteroidima, to je ono jedino što možemo da damo. Znači, ovo je jedan pacijent koji je imao primarni glioblastom i 2009. godine, posle 2 godine se pojavila ova promjena koja je posle otišla u regresiju, on je umro 2012. godine, znači posle 3 godine od svoje operacije zbog lokalnog recidiva. Ove promjene ovdje se nisu pomerale. A ovo je pacijent koji je također 2009. operisan, ovo je preoperativni skener, to je bio jedan frontalni glioblastom, u avgustu 2011. je bio uredan nalaz, u novembru 2011. je ponovo operisan zbog lokalnog recidiva, oba puta smo mogli da uradimo radikalnu operaciju, oba puta pH nalaz glioblastom, znači ne postiradiciona nekroza. Inače, u patohistološkim nalazima, kada operišete recidiv, uvek dobijate da postoji postiradiciona nekroza, ali uvek po obodu imate masu malignih ćelija. I ja lično mislim da, pogotovo kad je ekstenzivna lezija u pitanju, da to nikad ne može biti samo postiradiciona nekroza, da to uvek mora biti mešavina, upravo ovako kako je Pija govorila, i tumora i postiradiciona nekroze. On je bio dobro do marta, do novembra 2013. kada smo ovde primetili jednu manju tačku. I onda smo mu zakazali za 3 meseca, naravno, kontrolni magnet i ta tačka je postala jedan tumorčić veličine, recimo 1,5–2 cm. Patohistološki nalaz, znači pacijent je bio bez ikakvih tegoba. Mi ne bismo znali da ovo raste, da nismo radili regularno na 3 meseca kontrole.
Mi smo i tada u novembru prvo njemu uradili skener i na skeneru se videla ta jedna mala, mala promjena koja je bila sumnjiva, pa onda magnet rezonanca jedna druga i patohistološki nalaz je nesumnjivo pokazao da se radi sada o glioblastomu sa elementima gliosarkoma. Znači, nikakvu infiltraciju patološkim tkivom nismo videli makroskopski niti pod operativnim mikroskopom na mozgu, ali je bila infiltrisana dura. Da je to bolest mozga, evo još jednog dokaza. Znači, februara 2010. operišemo pacijenta od ovog tumora, on lepo podnosi operaciju i aprila 2011. znači, posle godinu dana, vi nemate lokalni recidiv na potpuno drugom mestu, potpuno odvojena, ne postoji radijacijalna nekroza, nego glioblastom. Progresivna bolest i letalni ishod. Koliko operacija raditi, kada raditi operacije i kolika je uloga neurohirurga tu? Neurohirurg je sticajem okolnosti u našim uslovima taj koji donosi najveći broj odluka, upravo zato što su pacijenti najčešće vezani za neurohirurge. U ovakvom slučaju, kada imate mnoštvo ovih sitnih glioblastom pojačanja intenziteta signala, na jednu potpuno neograničenu leziju nije pametno ići u operaciju. Mi smo radili ovog pacijenta, dobili smo da je glioblastom i spektar je pokazao da je glioblastom, a ne postoji radijacioni fenomen. Međutim, nismo mnogo produžili život pacijentu, pacijent je vrlo brzo završio. Prema tome, lično ne savjetujem da se ovakve nejasno ograničene promjene podležu operaciji. Ili recimo ova je pacijentkinja koja je isto 2011. godine u februaru operisana. Reoperisana je letos zbog lokalnog jednog recidiva koji izgleda otprilike ovako, a ovo je sadašnji njen magnet koji pokazuje jasnu infiltraciju svuda duž dugih puteva i ovu promjenu kad smo radili letos, to je opet bio isključivo glioblastom. Čuveni Lučić, dečko od 17 godina, koga smo radili 5 puta, znači ovo je februar 2007. pa juni 2007. pa u septembru jedan recidiv, pa u oktobru nema ništa, pa u novembru ponovo recidiv, pa u decembru nema ništa, pa u maju ova promjena, pa u junu se vidi da je ta promjena veća, pa u septembru je još veća i radimo 4. operaciju, vadimo ovaj tumor, pa u novembru 2008. mu vadimo ovaj tumor, pa u junu 2009. je slika, pa septembar 2011. pa maj 2012. evo ga decembar 2013. on je još uvijek živ, bez ikakvih znakova recidiva. Znači, može se lečiti glioblastom, samo je pitanje šta je svrsishodno. Ono što je hemioterapija, to je bilo 17 ciklusa temozolomida i 2 ciklusa BC0 kod ovog dečka uradila, to je da je lokalizovala proces. Vi vidite da su ti recidivi uvek bili lokalni. On nikada ni na jednom magnetu nije imao znake proširenja tumora na nekakav drugi region, daleko od zračnog polja, daleko od operacije. Kada raditi retretman? Pa nažalost, pošto se recidivi glioblastoma i uopšte anaplastični glioma javljaju unutar godinu, dve, tri, četiri, obično nekakvu terapijsku dozu zračenja ne možete više dati. Eventualna stereotaksična radioterapija se može primeniti kod nekakvog izolovanog malog recidiva koji je veličine recimo 4 cm, ali imali smo nekoliko pacijenata koji su išli na sajber nož i na gama nož, nije se to pokazalo ništa bitnije u smislu nekakvog produžetka kvalitetnog života, niti u smislu produžavanja preživljavanja. Ono što isto tako ne bi trebalo operisati je ovaj slučaj čoveka koji je isto operisan 2010. godine i ovo je bio oktobar, znači 2011. bez ikakvog recidiva, potpuno čist magnet, da bi se pojavio jedan manji recidiv, potpuno asimptomatski u tom trenutku, van zračnog polja. Znači opet još jedan od dokaza da je gliom zapravo bolest mozga. I onda posle 2-3 mjeseca od zračenja, rapidno kliničko pogoršanje, ide pacijent u progresiju i pored kortikosteroidne terapije on je fatalno završio. Znači, ostaje dilema koliko ciklusa temodala davati. Stup koji je radio studiju, koji je zapravo prvi dokazao da je temodal svrsishodan kod glioblastoma, smatra da ne treba davati više od 6 ciklusa. Sijaset medikalnih onkologa koje ćete vi sresti po svetu na kongresima različitim kaže da treba davati 12. Ovaj naš dečko je primao 17. Ali je činjenica bila da je on uvek imao nekakav efekat te terapije. Kada davati BCNU? Mi imamo nekoliko pacijenata koji su bili MGMT negativni, što znači pripadali su ovoj nepovoljnoj prognostičkoj grupi kod glioblastoma, koji su posle 6 ciklusa temodala dobili po 3-4 ciklusa BCNU-a i još uvek su, recimo, operisani su 2009. 2010. i još uvek nemaju znake bilo kakvog recidiva tumora. Ono što jedino je sigurno, to je da svi ti pacijenti, pošto se radi o zaista neizlečivim bolestima, treba da ulaze u kliničke studije. Ja lično mislim da ispitivanje novih lekova jedino što njima može dati nekakvu nadu za nekakvo bitnije produžetak života.
Ovo je takođe mlad bolesnik od 21. godine koji je došao sa ovim glioblastomom u februaru 2011. godine. On je imao jednu diskretnu hemiparezu i psihoorganski sindrom. Dobio je 6 ciklusa temodala, radioterapiju i onda je zbog ove promene ovde operisan ponovo 2011. u decembru i nismo dobili tu nikakve maligne ćelije. Znači, ovaj deo tumora ovde, to je bila postiradiciona nekroza. Tako je naš patolog rekao. Nigde nisu nađene maligne ćelije, a bili smo prilično radikalni. Evakuisali ovu cistu i čak uzeli ovde deo materijala. Onda se on prati dalje, dobija još 6 ciklusa temodala i kao što vidite, taj tumor koji se nalazi na prilično nezgodno mesto, to su subtalamičke, hipotalamičke strukture moždanog stabla, ta promena stoji. Ovo je magnet rezonanca iz maja 2012. godine, pritom on završava svoj fakultet u međuvremenu, a onda je dobio još 3 ciklusa BCNU-a, imao je jedno kliničko pogoršanje koje je bilo uzrokovano zapravo sad insuficijencijom hipotalamusa, hipokorticizmom i hipotiroidizmom, a ovo je njegov magnet iz februara 2014. godine, znači praktično on od 2012. nije dobio nikakvu novu terapiju, taj tumor stoji, on je performantnog statusa nula. Znači, ne mora biti, da li je on sad napravio simbiozu sa svojim tumorom ili ne, to je sada veliko pitanje. I spektar i perfuzije pokazuju da je to tumor, ali iz nekog razloga taj tumor kod njega miruje. Do kada? Vidjet ćemo. Radit ćemo mu na svaka 3 meseca magnet rezonance, za toliko imamo razumevanje. I šta bi bilo u našim uslovima, šta bi značilo poboljšanje tretmana ovakvih pacijenata? Definitivno formiranje centra za neuroonkologiju i konzilijarne odluke. Znači, neurohirurg, patolog, radiolog, radioterapeut, medikalni onkolog, u perspektivi psiholog, jer verujte mi, psihički su izmenjeni ne samo pacijenti, nego i njihove porodice, što nije uopšte nelogično. Neurolog treba da postane sastavni deo tima i ja bih jako volela kad bi naše kolege neurolozi sa klinike za neurologiju, neko od njih se bar orijentisao prema onkologiji, jer nemali broj ljudi koji se bavi hemioterapijom u Evropi su zapravo neurolozi, a ne internisti. I naravno socijalni radnik u našim uslovima, mislim da je to jako potrebno. Hvala vam pažnje.